Naime, u okviru projekta hitne rekonstrukcije 20 plus 1 bolnice u Srbiji, kao što znate, bila je i rekonstrukcija dve bolnice, KBC-a Zvezdara i KBC-a Zemun. Uz pomoć Evropske agencije za rekonstrukciju, 2003. godine je napravljena analiza stanja u našim bolnicama u Srbiji i ono što je bilo bitno, znalo se da prioriteti postoje kada su u pitanju građevinske konstrukcije, infrastruktura bolnica i također isto tako i nabavka opreme koja je mnogo nedostajala. Na osnovu te feasibility studije uzet je kredit od Evropske investicione banke koji se otplaćuje narednih 20 godina u iznosu od 50 miliona evra, s tim da drugih 50 miliona evra koji su potrebni za rekonstrukciju svih tih 20 bolnica plus jedna, da tako kažem, trebalo je da bude obezbeđena iz sredstava čuvenog NIP-a, Nacionalnog investicionog plana, koji je upravo i formiran 2006. godine. Ono što bih naročito naglasila to je da postoje posebni, da tako kažem, stavovi ugovora ratifikacionog sporazuma, zakona o ratifikacionom sporazumu i također i samog ugovora između tada Srbije i Crne Gore i Evropske investicione banke. Zašto to naglašavam? Zato što se tu jasno kaže da sve što se tiče ovih rekonstrukcija upravo potpada, da tako kažem, pod sud Evropske zajednice. Naime, u tom sporazumu jasno i kaže i obavezuje se u članu 12 Srbija kao zemlja i promoter, odnosno investitor, a to je Republičko ministarstvo zdravlja, da ukoliko primeti samo pokušaj prevare ili korupcije, da je u obavezi zakonskoj prema ovim zakonima Evropske unije, da odmah prijavi to, odnosno da u toj situaciji mora da informiše o svemu detaljno upravo Evropsku investicionu banku. Svega toga u ovoj situaciji nije bilo, naprotiv, sve se dešavalo potpuno suprotno. Ovde sam namerno iznela jedan dokument koji je došao u moje ruke, da tako kažem, pre izvesnog vremena. Naime, to je dokument o osnivanju NIP-a i kako su raspodeljena ta sredstva iz Nacionalnog investicionog plana. Kao što vidite, tu postoji tekst koji govori o tome da NIP treba da posluži za unapređenje puteva, škola, bolnica, da se naša zemlja Srbija približi modernoj evropskoj državi. Međutim, ono što već svi znamo, to je da je mnogo sredstava prošlo kroz NIP i evo, kao što vidite, ja sam zaokružila za zdravstvo. Znači, polovina 2006. i deo 2007. godine predviđeno je bilo 330 miliona ukupno za zdravstvo i ekologiju, odnosno 310 miliona evra za zdravstvo. Od toga polovina otprilike pripada donacijama i kreditima. Druga polovina to je trebalo da bude iz takozvanih privatizacija. To je toliko velika cifra da je logično očekivati da se mnogo toga za te pare uradilo u zdravstvu. Dakle, da pređem dalje. Kada je bilo u pitanju uopšte rasprava o tome kako će se voditi rekonstrukcije bilo koje bolnice u Srbiji, mi smo preko Evropske unije dobili donacije, odnosno određene kredite, takozvani broj 14, 15, 18 i 24, koji su u svojoj osnovi imali za cilj jačanje kapaciteta Ministarstva zdravlja da sprovede zdravstvenu reformu i isto tako da implementira kredite upravo u te svrhe da se poboljšaju naše zdravstvene ustanove. Taj projekat je sadržavao i formiranje sada već čuvene projektne implementacione jedinice Ministarstva zdravlja i njeno osposobljavanje za pravljanje tenderske dokumentacije, određivanje prioriteta za nadzor u svim tehničkim i administrativnim pitanjima koja su se ticala ovih rekonstrukcija i svih uopšte rekonstrukcija.